premijer Duško Marković poručuje da Crna Gora neće biti prihvatilište migranata u ime Evropske unije i da su netačne tvrdnje da je ikada rekao da će se graditi kampovi za više hiljada migranata. Marković je takve tvrdnje poslanika Demokratskog fronta Milana Kneževića nazvao političkim manipulacijama. Knežević međutim insistira da je plan vlade da napravi imigracione kampove i na našu teritoriju primi preko 50.000 migranata koji se trenutno nalaze na sjeveru Grčke. 50.000 migranata, to vam je kao Bijelo polje i Mojkovac zajedno i vi ste se našli da napravite prihvatni centar, da rasteretite Evropu, a da opteretite građane Crne Gore. U čije ime, gospodine Markoviću, i po čijim instrukcijama? Gospodine Kneževiću, to nije tačno. To je manipulacija. Dakle, niti sam to kazao, niti će Crna Gora biti prihvatilište migranata u ime Evropske unije. Danas na jednoj od lokacija na granici Grčke i Albanije je 12 i 13 hiljada migranata. I Albanija ima ozbiljan izazov da zaštiti svoju granicu. I Albanija ima svoje prihvatne centre kada uđu migranti na teritoriju zemlje. I mi to radimo i radit ćemo tako kako je predviđeno planskim dokumentom koji je usvojila vlada. Poslanik SDP-a Raško Konjević pitao je Markovića kako komentariše činjenicu da je trenutni poreski dug u 4 kompanije u sektoru saobraćaja preko 24 miliona eura i kako je to moguće ako se vlada vodi principom da su svi privredni subjekti dužni da izmiruju svoje obaveze prema državi. Složit ćete se da svi zajedno trebamo uvažiti i realne tržišne uslove, nažalost, ne stvaraju mogućnost da ova društva efikasno i na vrijeme izmiruju svoje poreske obaveze u ovom trenutku. Ali to ne znači da ovaj dug neće biti naplaćen. Konjević imao još jedno pitanje za premijera, ali odgovor na njega nije dobio. Da li Vektra Jakić i Vektra Montenegro, koji ukupno duguju 10 miliona eura, a u reprogramu su, da li kasne više od 30 dana kako propisuje zakon i da li im je shodno tome, da li je zakon ispoštovan ako govorimo o vladavini prava? Poslanik SDP-a tražio je stav premijere u vezi sa situacijom u Ministarstvu saobraćaja zbog, kako kaže, zapošljavanja osobe koja je optužena za krivično djelo korupcije, a koja po zakonu o državnim službenicima i namještenicima to ne bi smjela biti. Konjević je ovim ciljao na funkcionera SD-a Nebojšu Obradovića, koji je pravosnažno osuđen da je državnim novcem iz željeznice gdje je radio plaćao partijske skupove. Moguće da je u ovom postupku bilo odgovarajućeg propusta. Zatražit ću od ministra da dobijem detaljnu informaciju o tom konkretnom slučaju. I naravno, riješit ćemo ga. Zakon mora biti jednak za sve. Mi kao političari moramo baštiniti, pored toga, boreći se za primjenu zakona, baštiniti i neku drugu vrijednost, političku vrijednost, društvenu vrijednost, da znamo i da smo svjesni da ljudi griješe i da će griješiti. Marković je na premijerskom satu saopštio i da vlada kontinuirano radi na unapređenju kvaliteta života građana, te da se u ovogodišnjoj zimskoj sezoni kao i ljetnoj predsezoni ostvareni bolji rezultati nego prošle godine, koja je bila najbolja u istoriji crnogorskog turizma.